Dugi niz godina studenti Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli odsjek za predškolski odgoj i obrazovanje praktičnu nastavu obavljaju u javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje Naše dijete Tuzla. Sporazum koji je danas potpisan učvrstit će saradnju ove dvije obrazovne institucije, a studentima omogućiti kvalitetniju praktičnu nastavu. Tu je zapravo samo jedan način malo detaljnijeg zapravo definisanja obaveza, znači i Filozofskog fakulteta, ali i javne ustanove naše dijete, kako bi na neki način što bolje, znači i jedni i drugi što bolje radili, ali imajući u vidu tu jednu društvenu odgovornost u odgajanju, znači najmlađih i najosjetljivijih skupina u našem društvu, znači naše djece. Naučno-istraživačka saradnja, organizovanje predavanja, radionica i seminara, razmjena praktičnih iskustava, kao i zajedničko učešće u projektima, bit će u fokusu djelovanja, kaže dekanica Delibegović-Đanić. Studenti koji su do sada praksu obavljali u obdaništu Naše dijete pokazali su visok stepen znanja, navodi direktorica ove obrazovne ustanove Sanja Karić. Jako nam je značajno što studenti mogu sada dolaziti u većem broju i u većem obimu da obavljaju metodičku, psihološku i drugu praksu u našoj ustanovi, što ćemo se mi potruditi da obezbijedimo na najbolji mogući način, jer zaista smo zadovoljni sa kadrom koji izlazi iz našeg Filozofskog fakulteta, sa odsjeka za predškolski odgoj i obrazovanje. Tu je jako dobar, kvalitetan kadar koji ima šta da ponudi, a evo i mi imamo uvijek ponuditi mogućnost odrađivanja prakse, volontiranja, kasnije možda i zasnivanja radnog odnosa. Odgajatelja nema na birovu, a potrebe tržišta rada su sve veće, tvrdi dekanesa Filozofskog fakulteta. Prvi upisni rok je pokazao da među svršenim srednjoškolcima nema interesovanja za ovaj odsjek. Prijavilo ih se samo 11, ostala su još 4 mjesta na budžetu i 15 za samofinansiranje. Drugi upisni rok će pokazati koliko će ih se opredijeliti za ovo zanimanje. Do 31. augusta treba predati dokumentaciju, a polaganje prijemnog ispita je 4. septembra ove godine na svim odsjecima Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli.